Poštovani gledatelji, sada je na redu naša stalna rubrika Minute BH Telekoma. Preporučujemo da pažljivo pratite podatke koje ćemo vam saopštiti, budući da će tačan odgovor na postavljeno pitanje sretnom gledatelju ove emisije donijeti vrijednu nagradu. Od 2002. do 2012. godine BH Telekom je stipendirao 250 studenata koji su poslije uspješno završenog studija imali mogućnost obavljati pripravnički staž u ovoj tehnološki najnaprednijoj domaćoj kompaniji. Kompaniji koja je ocjenjena kao najpoželjniji poslodavac u Bosni i Hercegovini. Ove godine BH Telekom je odabrao 55 studenata visokoškolskih ustanova iz Federacije Bosne i Hercegovine koji će do završetka svog visokoškolskog obrazovanja primati mjesečne stipendije u iznosu od 200 konvertibilnih maraka. Sigurno investicija u obrazovanje je jedna najbolja investicija koja nikako ne može propasti. BH Telekom je to prepoznao, investira u mlade ljude i tamo će investicija sigurno vratiti. Pa kao i svakom stipendisti mnogo mi znači i bit će mi dodatni motiv za dalje učenje i školovanje. Naravno, pogotovo tu ima i pripravnički rad koji je uključen u ovaj ugovor o stipendiranju, što će nam vjerovatno mnogo značiti kasnije kada budemo tražiti posao. Želim da zahvalim ovom prilikom BH Telekomu na ukazanom povjerenju. Nadam se da ću opravdati to povjerenje svojim trudom i vrijednim radom. Kao i svakom studentu, cilj mi je da radim u kompaniji kao što je BH Telekom, jer to je vodeća kompanija u Bosni i Hercegovini već godinama. Mislim da ste svi vi zaslužili da uđete u porodicu BH Telekoma. Imat ćete izvanrednu šansu za dalje obrazovanje. Vjerujte, ovo je samo početak vašeg rada. Nikad nećete prestati učiti i razvijati se. I ako Bog da, to će biti na dobrobit, vašu ličnu dobrobit i dobrobit BH Telekoma. Nijedna kompanija, ma kako imala snažne finansijske i tehnološke agregate, ne može danas na duži rok pratiti zahtjeve tržišta, održavati konkurentnost i takmičarsku sposobnost ukoliko ne njeguje prisnu saradnju sa društvenim okruženjem. Slijedeći taj koncept, menadžment BH Telekoma je stipendiranje mladih talenata uzdigao na rang svojih strateških ciljeva, svjestan da su kadrovi ključni faktor koji čini razliku između onih koji se razvijaju i onih koji gube korak sa konkurencijom. Planiranje ljudskih resursa ima za cilj kreiranje dobre polazne osnove za sve aktivnosti upravljanja ljudskim resursima. Važan segment tog planiranja ste i vi, stipendisti, sa određenim nama bitnim znanjima i kvalifikacijama. Danas je svečanost na obostrano zadovoljstvo. Za BH Telekom na ovaj način planira kvalitetnu zamjenu kadrova koji će u buduće vrijeme steći uslove za odlazak u penziju i na taj način prirodno napustiti kompaniju. S druge strane, za vas mlade ljude stipendiste, jer vam se danas nudi motivacijska prilika. U modernom biznisu za uspjeh nije dovoljno čak ni predviđanje budućnosti. Budućnost, naime, imaju samo oni koji je umiju kreirati. A to se može postići samo s dobro educiranim i motivacijom nadahnutim kadrovima. Upravo ta spoznaja je bila u porijeklu ovog događaja, koji je učvrstio samopouzdanje i pobudio nadu kod 55 nadprosječno vrijednih djevojaka i mladića koji znanjem trasiraju put u vlastitu budućnost. A sada, poštovani gledatelji, poslušajmo i nagradno pitanje. BH Telekom dodijelio je pod A 55 stipendija, pod B 45 stipendija ili pod C 35 stipendija. Po već uhodanom obrascu odaberite odgovor koji smatrate tačnim i SMS porukom pošaljite ga na broj 061 1198 po cijeni od 40 feninga. Dovoljno je da u SMS poruku ukucate samo slovo pod kojim je navedena opcija za koju se opredjeljujete. Brojevi sretnog dobitnika bit će objavljeni na portalu BH Telekoma i u našoj narednoj emisiji. Podsjetimo se, poštovani gledaoci, i na pitanje iz prethodne emisije koje je glasilo. Ultra free period BH Telekoma traje do pod A 10. decembra, pod B 15. decembra ili pod C 20. decembra. Tačan odgovor bio je pod C, što znači da ultra free period BH Telekoma traje do 20. decembra. Ovoga puta iz automatske baze podataka BH Telekoma izvučen je učesnik kviza koji je odgovor poslao sa sljedećeg telefonskog broja.
taj sretni gledatelj dobio je ovaj telefon sa pratećim UltraStart paketom. Dobitnik svoju nagradu može preuzeti svakog radnog dana od 8 do 15 sati u prostorijama BH Telekoma u Sarajevu, u ulici Bulevar Meše Selimovića broj 18, a informirati se može putem telefona 033 473 362 ili e-maila informator@bhtelekom.ba. BH Telekom je minule sedmice svečano otvorio moderan Telekom centar u Maglaju, 48. u Bosni i Hercegovini i 10. na području direkcije Zenica. Za građane Maglaja i okolnih mjesta, otvaranje BH Telekom centra znači mnogo veću dostupnost usluga BH Telekoma od dosadašnje.